أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله. Hvala Allahu dželle šanuhu, gospodaru svih svjetova, neka salavat i selam na učitelja svijeta Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, na njegovu časnu porodicu, plemenite ashabe i na sve one koji vole Allahovu riječ. Draga braćo i sestre, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Vidjeli smo u prošlom džuzu da ljudi ne odustaju tako lako od navike koje su zabranjene, koje su haram u islamu. I vidjeli smo da i oni koji su čak prividno u islamu, u vjeri, ali teško se oslobađaju navika koje Allah ne voli. Čak staju na putevima zdravih projekata, ne daju da zdravi projekti prolaze. Zapamtimo dobro, oni se neće toga tako kotarsati. Oni koji svjesno neće da se kotarisavaju toga, želim da pročitam onu nekako poruku ovog današnjeg džuza, a prolazit ćemo kroz cijele džuze zatim. Nemoj žaliti one koji neće da se oslobode poroka. Znači, oni koji vole da uživaju u haramu. Oni neće odustajati svjesno od svojih strasti i navika. Dalje, nije dovoljna samo fizička podrška. Potrebna ti je i duhovna. Ima i beriket, blagoslov u svakom pogledu. Traži put duhovne zrelosti. A fizičke dobit ćeš nakon ono što svako dobija. Prihvati se nura, svjetla kojim je došao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Žrtvuj sve da se širi to svjetlo, taj nur. Čvrsto prihvati knjigu i istinski popravljaj stanje. Oživi ugovor kojeg si dao Allahu. To ćeš oživjeti otkrivajući njegova imena. Nemoj se začahuriti samo na čula. Postani poličula. Inače ćeš spasti na stepen životinja. Ne robuj djetetu. Traži uvid, bez njega nema smisla životu. Ovi neće nikako odakle odustajati. Nemoj da ih žališ, jer on ciljano neće, muka mu je da mu neko spriječi to što radi taj haram. I oni ne samo da neće odustati, nego će uslovljavati ili ćeš postati ovo što mi želimo ili ćemo te protjerati odavde. To im je njihovo pravilo. Idi prvi ajet. Glavešne naroda njegova, one koje su bile ohole, rekoše: ili ćete bezuvjetno vjeru našu prihvatiti, ili ćemo mi, o Šuajbe, i tebe i one koji su koji s tobom vjeruju iz grada našeg istjerati. Dosta. Govorili smo tamo da je Allah dao slobodnu volju čovjeku. I on slobodno hoće da vjeruje nešto drugo mimo Allaha, to je njegovo pravo, čovječe. Pusti ga. Allah kaže da sam ti učinio da svi budete jedne vjere. A dao je vjernicima da oni pozivaju na najljepši način. Što? Da nema opravdanja da kaže što mi nisi govorio, što mi nisi rekao. A što kažu, gdje završi ajta, što kažu ovi sad vjernici? Zar i protiv naše volje? Kubiva, zar ćete nas protjerati protiv naše volje? Lakro. Zar ćete, znači, i protiv naše volje da primim islam? Znaš ono? Zar hoćeš i bez volje da primim islam, jel? Lakro. Potrebna nam je podrška ne fizička samo, nego i duhovna. Ne da imamo blagodati samo od ozdo iz zemlje i da nam to bude sva preokupacija. Jo, kakav će mi proizvod biti, vidit ćete ovo ono. Pa počnu da robuju proizvodu, rekli smo, stylingu, kući, stanu, vrtu, ovo ono, sve što izlazi od ozdo. A zapostavlja i ono od ozgo što se spušta. A ovo se obraća Allah svakom selu i svakom gradu, dakle, svaku zajednici, svakom društvu, svakoj organizaciji. Pročitaj.
96. A da su stanovnici sela i gradova vjerovali i grijeha se klonili, šta bi bilo? Mi bismo im blagoslove i s neba i iz zemlje slali. Dosta. Znači, što se vežete samo za blagoslove iz zemlje? Okrenite se, vi niste samo od zemlje, vi ste od duše. A, kako jedete, ne zaboravljate da ručate, da večerate, a? Allah, pa dajte koji obrok duši, čoveče. Nećete? Ovo važi za one koji svjesno ostaju pri haramima, a zulum čine drugima. Znači, mislite da ćete vi nako to uživati, a da ne budete dobijali šamare? Allah. Jer oni ne vide da vi činite zulum. Ko narod, znaš kako ti je? Narodi ne vidi kako elita čini zulum. Kako oni pismeno kradu. A? Na račun siromaha žele da žive. Gledaj šta Allah kaže. Odmah sljedeće, ajde. A zar su stanovnici sela i gradova sigurni da ih naša kazna neće snaći noću dok budu spavali? Ono, pošto dok su na javi, imaju stražu veliku. No desće se i dok se zabavljaju, čak i dok haram čine. Završi sljedeći ajet, završi ga. Desće vam se. Ili, zar su stanovnici sela i gradova sigurni da ih naša kazna neće snaći danju dok se budu zabavljali? Znači, prvo bilo dok spavaju. A sad, i dok se zabavljaju će se desiti tako treba. Znači, u trenutku zabave, kad je namestio, naštimo sebi haram, odnekle, čak i doveo tu da bi haram činio za njom, i u toku zabave će dobiti šamare kaznu Allah. A misle li oni, jesu to oni sigurni od Allahove kazne, da je taj ajet? Zar oni mogu biti sigurni od Allahove kazni? Dosta. Većina su zaboravili ugovor koji su dali Allahu. 102. A mi smo znali da se većina njih neće zavjeta držati. Allah akr. To je pravilo. A? I sad njihova navika sad. Oni će ciljano, one koji zagovaraju moralni zakon u društvu, u zajednici, zapamte. Oni će svakako smetati. Pa će glavešine tražiti da oni budu protjerani. A oni će imati svoje pijune koji će raditi za njih, bit će im sluge samo da naplaćuju od njih, da im mogu da jedu najmanje i da dobiju platu kad šta urade. Kad ubiju nekoga, on će mu dati 3 auta. Kad skloni nekoga, da će mu stan. Kad ovo, ono i tako da. Tako oni nagrađuju jedne druge. Lahakvar. Ili sad on pita šef mafije, naš, pita. Odnosno, znaš šta obično kažu, pojavio se neka čovjek, je, neka organizacija se javila, no slušaj, oni nama rade o glavi. Lako im prilaze. Oni ne žele da primate platu. Allah, lako im prilaze. Oni žele da vas protjeraju ovda, odavde. Pa šta velite, šta ćemo sa njim uraditi? Gdje molim te, 110. Ajde. On hoće da vas izvede iz zemlje vaše, pa šta predlažite? Šta će predlagat? Ko bio šefe? Zna se. Protjerat ga. Nastavi. Zadrži njega i brata njegova, rekoši, a pošalji u gradove one koji će sakupljati. A ovo zadrži ga tu, dok mi saberemo sihrobaze svoje, pa ćemo i onda ih izazavati sa sihrom. A čime će doći ti? Predate će sve vješte i čarobnjake dovesti. Sve? Sakupiti na jednom mjestu, jer oni samo žive na taj način. I onda dolaze čarobnjaci koji su poslušni pravo, gle sad, ali iako su poslušni, oni kažu koliko ćeš nam platiti na ovaj projekt, što ćemo raditi, što ćemo ubiti Musa i Haruna, što ćemo ga najmanje pobijediti sa sihirom svojim. Ne, traži li platu, da vidim. Da li ćemo doista nagradu dobiti ako budemo pobjednici? Straži od šefa. A muminski je, znate kako? Da on ne naplaćuje. Ako mora naplaćivati, njega je stid. Ono, i da zatraži to što je uradio. Lakar. A on će raditi kakvo god dobro djelo uradi, radi Allah, da ne bude, ono, da mora naplatiti to. Nego da ga tasno uradi, radi Allah, a da vamo ima svoj izvor, dakle on radi, zarađuje, djeluje, tako dalje. Ali kad pomaže ljudima, on želi, a uopšte da ne naplaćuje. Allah. A kad mora, koliko to košta? Pa to halal te da imam neki drugi posao, halalio bi vam, nego ja živim od toga, pa eto, ono, to što radim, pa eto, znaš, dad mi, eto, koliko. Allahu akbar.
E to mu'min rade. A ovi, kog ćeš nam blat, onaj, ko bila, kakve ćemo pozicije dobiti u novoj vlasti nakon 4 mandata faraonskog? Šta kaže da me ovo još jednom ponovi, traže platu, ali ja se to tim još jednom. Hoćemo mi dobiti? Da li ćemo doista nagradu dobiti ako budemo pobjednici? A gledaj šta kaže šef? Nam! Da. Ja šta? šta kaže, šta će još? Ne samo platu, nego ćete biti moji bliži saradnici. I bit ćete mi zaista bliski. Ili rekao, šta je rekao Asa? A, bit ćete mi ono. Lakar. Eto koliko su oni raja, koliko se oni vole. Naš, pretpostavljeni i onaj potčinjeni. A? Šef i radnici, šef i narod, i tako dalje. I oni njegovi bliski saradnici. Znaš koliko se oni vole? Oni se vole samo zbog para, zapamti. A ne zbog Allaha. Evo dokaz. Što? On želi da ti nemaš svoju volju. On želi da ti nemaš svoj stav. Samo da klimaš glavom, to je to. A ne želi da te pita. A ti Omer hoće da donese sud. Pita ga jedan kad sačka dođe mi po zakšama. Što da pita? Ste Ali, da pitam Bakr Sidika. Šta veliš? Ovo? Kako? Kako ću? Šta? Allah. I onda oni predlože, on kaže, ovako ćemo raditi. Allah. Ješ kao predsjednik. A gleda ova nit. Gleda ova nit. Kad su oni pali na seđdu, kad je meč bio, sihrovazi došli svi, Musa a.s. tu i sad on ajet od Allaha baca i proguta ono sve tamo, to je prošloj stranici, i svi padoše na seđdu, jel da je 120 ajet, kako bi? I čarobnjaci se licem na tle baciši. Adma na seđdu, subhanallah, svi sihrovazi. Šta je sad, kakva će biti reakcija šefa? Šta bi to samo? 124. Izodsjecat ću vam ruke. Ne rade ti to. Zapravo prije toga. Vidiš, nije u džabu što je, ne radi. Hanja, a? Uključi ga. Ne radi, prije. Znači, vi ste trebali mene pitat pa da padnete na seđu. Aman, da te pitamo. Ti si nas uzao kao snagu? Da ti mi riješimo problem s kojim se suočavaš kao predsjednik i se traži da te pitamo, a? Allah, Allah, nema, kad Allah da, pošalje dokaz, kaka, odmah seć da pada. Gde sad? 123. Ne, ide 3, ide 3. Zar da mu povjerujete prije nego što vam je prije nego što vam ja dozvolim? Znači, ja vam nisam izum dao, vi ste na seždu pali. Ovo što ste uradili stvarno, što kažeš, znači? Ovo je uistinu smicalca koju ste u gradu smislili da biste iz njega stanovnike njegove izveli. Znači, i njih u vraznima. A sam u samu i Zaharun. Allah, kare. E, znači ja, šta ćem raditi, 124? I zasjecat ću vam sigurno ruke vaše i noge vaše unakrst. Evo, dakle, masakar počinje ran. Allah, evo masakar, otkud. Allah, akvar. A što kažu ove imanlije, ne do juče, nego do prije pol sata bili su sirobazi, najveći elita faraonova, i sa šta rade sad imanlije? A oni rekoše, mi ćemo se doista gospodaru našim vratiti. Kubiva, ba sakriraj, upiš, tako da će, mi vjerujemo, pa šta nas briga, Allah, kvar milana. Ej, i obraćaju se odmah Allahu, a znaju zbog čega je sad faraon protiv njih. Tačno znaju, jer su bili njegovima, tu. Da vidimo šta znaju, šta kažu za njega. Ti nam zamjeraš samo to što smo u dokaze gospodara našeg povjerovali sačka, kad su nam oni došli. To je to. Dokaze da nam došli. Ti si vjerovao u naš sihir. A sad nama da dokaz da je nešto jače od ovoga što smo mi činili. Znači, mučiza. Allahova. Nepobitna. I onda oni znaju da će ih ubiti, da će biti masakrijani ovo ono, a oni Allahu se obraćaju odmah. Ej, šta kažu? Gospodaru naš, daj nam snage da izdržimo i učini da kao vjernici umremo. Allah, još moli Allah, daj da kao vjernici. Ej, zamisli ti koji su bili masakrirani. Nijedan namaz nije imao direktno džennet otišao. Prije pol sata bio si hrobas. Tome došao, vidio ajet od Allaha, masakrirao ga faraon direktno u džennet. Allah, akvar. Jaram, padale mi. To nije za glave baš, jel de? Nakon, nije baš za glave nama. Da, Fendi, pa kako će on kad je bio si hrobaz? Na, no, do jučer.
Hoće tebe da pita Allah šta će za njim uraditi, jel? Allahu akbar. E ovdje mi je jako važan stepen, jedan poseban. Podsjetit ću vas na tamo ajed. Musa se obraća sad narodu svom, znajući da su oni saburili, ali ima u tom saburu još uvijek želje neke sakrivene za nečim, za teletom. Oni domode i saburili su kazne. Kako su saburili kazne njegov narod kod faraona? Pravo. Maltretiruj, sve. Kad je i oslobodio, onda oni, znaš šta, slušaj, gdje ti, umjesto nas, moli Allah, nemoj da mi nešto vam. Allah. To znači, i sabur, ako nije radi Allaha, nećeš biti nagrađen zbog njega. Allah. Ako si ti sabur, je sabur, lenako, zato što imaš snagu, inače moraš saburiti. A nije taj sabur radi Allaha. Zapamti, nema uspjeha. I vjernici, ako sabore ne radi Allaha, a sabor je radi pozicije, vi ćeš doći mu, na nos će mu ta pozicija doći. Zato kaže Allah na jeziku Musa, vi šta je rekao svom narodu, ej, aj sad, onaj 128. Musa reče narodu svome, da čujem, molite Allaha da vam pomogne i budite strpljivi. Sačekaj, nije rečeno riječ molite. Kako ja sad preveo? Obraćajte se Allahu za pomoć i osaburite u nevolji. Nije rekao obraćajte se. Da čujem, kako je lale? Čaušić. A, to, nije rečeno, vjerujte. Sjećate se, ajet, molim vam, ajet vamo skroz, kad je bilo rečeno, pomozite sebi. Saburom, sjećate se. Ha? Isti je potpuno glagol upotrijebljen. Istainu bi sabri. Znači, pomozite sebi saburom. A ovdje, znaš šta kaže? Pomozite sebi? Čime? Ne saburom baš, šta kaže tu? Hajde ti sad prevedi još jednom taj. Hajde taj isti ajed. Isti ajed. Obraćajte se Allahu za pomoć i osaburite u nevolji. Evo sad ćemo bukvalno prevesti ko što je tamo prevedeno. Pomozite sebi Allahom! Evo, ovo je jako važno. Što da bi napravio razliku između tamo onoga, pomozite sebi saburom, ha? Kasnije ćete shvatiti otkud vam taj sabur dolazi. Pa to, pomozite sebi Allahom i onda kaže, saburite. Ili kaže onda, što kaže onda? I? U našem tekstu kaže ovako, da svojice kako smo čitali, znači obraćajte se Allahu za pomoć i osaburite u nevolji. Gdje je Korkut sad da čujem što jedno? Molite Allaha da vam pomogne i budite strpljivi. Znači, pomozite se Allahom i budite strpljivi. Znači, ako je sabur radi Allaha, tad ćeš moći da saburiš. I nemojte se čuti ako on klanja, a ne saburi. Da znate, Allah, evo je razlika. Kako vam klanja kad mu je preselilo dijete u Jagomir i otišao odmah. Znači, to ko je, nije mogao to zamisliti. Šta bi, kako? Allah, akvar. Aha. Ja sam je ovo. Aha. I kad se dobili frku, Allah poslao kaznu zbog tog tlačenja, zbog tog zuluma koje je činio, a kazna je bila, znaš koja? A čekaj prije kazne, čekaj prije kazne. Kad god im se desi kazna, oni kažu ovo, hajde vamo prvo, 131. ajde. I kad bi im bilo dobro, oni bi govorili. Ovo je? Ovo smo zaslužili. Ovo smo bilesi zaslužili. A kad im je frka? A kad bi snašla nevolja, onda? Musa u i onima koji su s njim vjerovali, tu nevolju bi pripisali. Musa, ovo je zbog tebe, kako si počeo klanjati. Ja kako sam počeo klanjati, sam počeo belaja imati efendija. Prije nego sam klanjao, nikakve belaje nisam imao kuće. I kaže jedna majka, sumanala, sin mi nema posla. Kako je počeo klanjati, nestalo mu posla. Pa šta sam sad rekao, nek prestane klanjat, pa da ima posao. Što? Samo što to nije rekla, vjeruješ. Allah. Ja rabbelani. Pa kad je Allah poslao kaznu faraonu zbog takvog njegovog stava, što se iživljava, masakrira ako ga ne poslušaš, ako imaš suprotno mišljenje ili stav, kako, znaš kakvu su kaznu dobili? Pa oni su nejak. Oni su bili ubijeđeni šta će Musa sa šake, ono, koji su mu meni pokorni, šta mu ne mogu raditi. Mubit ćemo i Musa, i brata mu, i sve ćemo. So, mi smo snaga, sila. Kako je Allah kaznu poslao? 133.
Zato smo mi na njih slali i poplave, i skakavce, i krpelje, i žabe, i krv. Sve jasna znamenja. Allahu Akbar, krv po stanovima, a? Krpelj ide, Allahu Akbar, žabe, puno kuća, puno soba, žaba. Žaba, Allahu Akbar, možeš mi koja to jeza, a? Ne uzme, znam se, u stanu se pojave žabe, ono, čitav stan, i ne izlaze nikako. Allah, ne uzubila. E, digo Allah, vojsku, i to žabe, Allah. Kako se pusti, žabe, skakavce. Koji su stres onda dobili, koja depresija bila, Allah. Znaš šta je onda, a kad je frka ta Musa, bil napravili jedan, onaj, jednu suradnju, da se dogovorimo s tvojim Bogom malo. Allah, ne uzbila. Znaš šta, sljedeći ajet. I kad bi ih zadesla nevolja, govorili bi, o Musa, o Musa, moli se u naše ime gospodaru svome. Halali, žena kaže, onaj, žena kaže mužu, muž, de u ime moje, zahvala se Allah što smo dobili dijete, molim te. Jer ona inače ne klanja još. Zahvala se Allahu, još dvicu iza mene. Allah, ekvar. Ti posti za mene, molim te. Allah, ekvar. Aha, šta kaže, de moli Allah? Onako kako ti je on naredio. A vi još mu kažu, nemoj da bi dat unosiš. Kako ti je Allah rekao da? Jesu, namazan. Nemoj onako da novotarije uvodiš kad budeš molio Allah. Musao kažu. Nego maš moli kako ti je on rekao. Jesu dosljednji. Slušaj, izliš, čiš te kaže Allah sad? Nastavi. Ako nas oslobodiš nevolje, mi ćemo zaista vjerovati i s tobom sinove Israilove sigurno poslati. Gledaj sad kad je frka, ako nas oslobodiš ovih žaba i ovo sve, i ove krvi, i ove depresije, i ovo sve što, stres ovaj kojeg osjećamo, mi ćemo, šta ćemo naći? Su rekli da će vjerovati? Neće, jel? A, hoće, jest. Znači, klanjat ćemo, postit ćemo, sve. Samo da se kutarišemo žaba. I čak da ćemo tvoj narod da uzmeš, da oslobodiš svoj narod, da ti budeš heroj svoga naroda. Dobro, jel u redu, potpišite ugovor, ovo, ono, potpisali. Žabe, nestale, sve to, nestale, ha, ha, kaže Allah, kad smo? I pošto bismo ih nevolje oslobodili, onda? Do vremena do kog im je bilo određeno da je podnosi, oni bi odjednom obećanje prekršili. Čuj, ovo, molite, do vremena, dokle mi je bilo određeno da mogu podnijeti bol. Allah, strah. Znači imaju granice straha, stepeni straha. Pusti ga, nek vrišti, baš. Pusti ga, da ima fore još on. Nek plaće. Neće mu biti ništa, ne skiraj se. A to doktor zna i dobro, ono. Dođe bolesnik, roditelj kad vidi kako sin mu plaće, on mi doktora ošamario. A doktor kaže, nako pošto. Znaju one šta je, kakav je bol, ba, znaš to. Znaju one što može podnijeti, znaš. I Allah zna šta oni mogu podnijeti od onih žaba i to za... Kad dopustili imaju da bol osje i dok ne mogu podnijeti. Allah. Što? Jer ajet je to od Allah. Međutim, opet su prekršili ugovor i onda Allah kaznu šalje. Koju? Allah. Zato ih mi kazni smo i u moru ih potopismo. Allah. I ne sad ovo. A sad, onaj faraon, onaj Musaov narod nas, onaj, aj, sad ćemo mi vladat, vi ćete ka mi krenemo, ka mi dobijemo vlast, ka naša stranka pobijedi, kjaj, kako ćemo mi rat, ma to će bit van, ma kak? Gledaj, molim te ovo. Hajde, nastavi samo. A potlačenom narodu dada smo u nasljeđe istočne i zapadne krajeve zemlje koju smo blagoslovili. Vrati ga 129 vam. 129, kraj. Unisit ćemo mi. A Musa reče, gospodar će vas. Gospodar vas će neprijatelja vašeg uništiti. Slušaj, znači vas... ne skirajte se. Allah će uništiti faraona i sve one koji su vas tlačili. Jeste čuli? Ne skirajte se. I on, dobro Musa, nije problem, sve u redu to. I šta još? I učinit će? A vas nasljednicima na zemlji učiniti. A vas će učiniti da vi budete sljedeći koji će vladati mandat 4 godine, zavisi koliko je bilo onda. Pa ćemo onda vidjeti, kaže Allah, vidit ćemo onda kako ćete vi raditi. Da je završi. Da bi vidio kako ćete postupiti. Kako ćete vi postupati? Kad je vama reda. Allahu ekber. Kad su prošli to... Ej, more prepolavljeno, prolaze oni spašeni od faraona, sve to, 138. I mi smo sinove Israilove preko mora
preveli, pa oni naiđeše na narod koji se klanja u kumirima svojim. I onda Musa. O Musa, rekoše, napravi ti nama Boga kao što i oni imaju bogove. Da ti nama jedan bogić ovdje, nacita nešto pa da im je, vidi ovo je božavaj, da im je to obožao. Allah, ako vidi moć, Allah, ej, mora se prepolovi. A oni traže da im opet kipa naprave, Allah. Toliko su zadojeni, znaš, da obožavaju čovjeka. Kip, Allah, akbar. Neuzbillah, ta'ala. Stepen kojeg Allah traži da dođemo do njega je 144. O Musa, reče on, ja sam tebe odlikovao nad ostalim svijetom, poslanstvom svojim i govorom svojim. I budi. Ono uzmi. Što ti dajem, uzmi i zahvalan budi. Budi zahvalan. Dođi na stepen zahvalnosti, da se zahvaljuješ. A ego nam ne da da budemo zahvalni. Mi hoćemo da se nama zahvaljuju. To je to. Pomažeš da bi se zahvaljivalo. Allah. Umjesto da mu pomažeš da bi se zahvaljivo. Allahu. To je poenta. A interesantno, onda kad neko pomogneš, kad ga vidiš na čaši, kad ga vidiš ti ono drugačije, kad gledaš, a on te pozdravi. Kako ćeš da ima legenda? A ti naš ono, dobro, kako ste vi, naš ono. A ti ono ti njemu pomogu, naš ono, to je već ono, kako ste, malo isagne ramena, nakon ono, ja rabbel alemin. A tebi godi, ono, ti još digneš malo, ono, na ramenice, ono, digneš malo, još da, ono, Allahu akbar. Slušaj, ego ne da da se razumije ajet Allahov. Trun oholosti u srcu. Kada ego vlada tobom, zapamti, nemaš ključ za razumijevanje poruka Allahovi. Jer Allah to ne da. Došli si onaj. Svala, kako je to povezano? Allahu sebi. Ovdje je bio ajet, 40 je poveo Musa. Da je vrati vam 143, samo da povežemo. Kada Musa dođe u određeno vrijeme. I kad na Musa dođe u određeno vrijeme i kad mu gospodar njegov progovori, on reče, gospodaru moj, ukaži mi da te vidim. Ukaži mi se da te vidim. Ja. Ne možeš me vidjeti, reče. Vidite ovo sad. Ali pogledaj u ono brdo, pa ako ono ostane na svom mjestu, vidjet ćeš me. Dobro. Slušaj. Kako teško borba sa nefsom, sa egom. Najteža, to je rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Najljuća borba je sa egom. Sa onim u prsima tvojim. Sa tvojom željom. A? Sa tvojim strastima. A sve to ego. I njemu, a ego hoće nas ono, ja upućujem koga ja hoću. Ili ja tebe zadužim da se brineš, da se napravi problem, i kad se napravi problem, ja tebe, što to zvoli da se napravi problem? Znaš? To znači, njemu pripisuje, on može da riješi problem ljude, jel? Allah. E to je bilo mu zavali, sada. Ostavio vrata. Gde vamo? 150, molim te. Hajde. A kad se Musa srdit i žalostan narod u svome vrati, povika. Kako ste tako ružno poslije odlaska moga postupili? Zašto ste se požurili i o naređenje gospodara svoga se oglušili? Aha, sad. I ploče baci i brata svoga za kosu dohvati i poče ga vući sebi. O, sine majke moje, reče Harun, narod nije nimalo do mene držao i umalo me nije ubio. Aha. Nemoj da mi se svijete dušmani i ne smatraj mene jednim od onih koji su se prema sebi ogriješili. Allah, akvar. Ovo je jako važno. Vi kako vrat reagira. On njega uhvatio, znaš, no, i vuče ga sve. Što su zvolio da u zablud odu? Kasnije je skonto dobio poruku i znaš to kad? Ali opet to je poruka, a? Kada je shvatio koliki je ego ono opasan. Allah, akvar. Jer ego hoće to, ti ćeš odlučivati kad će ko tobe doći, jel? Kad će ko u zavlodu otići, jel? Ti ćeš odlučivati koliko će ko ostati, gdje? Allah, akvar. Ne. Kad je skonto, onda voli Allaha. 151. Gospodar moj, zamoli Musa. Oprosti. Oprosti meni i bratu mome i učini da budemo pod okriljem tvoje milosti. Ti si od milostivih najmilostivijih. Oprosti meni i bratu mom. Allah, akvar. A vamo, Allah mu je pokazao simboliku, ej.
pokazao mu je fizički, a kroz to se vidi simbolika njegovog ega, koliki je. Pogledaj tamo, kad on traži da vidi Allaha. On kaže, ne možeš me vidjeti. I kasnije kaže, vidit ćeš me ako to brdo, kako je rečeno? Vidit ćeš me ako to brdo tamo onaj, ostane tu, Allah. Allah je dao da njegov ego se manifestuje tamo. Koliko je ego, ono brdo. I kad je on pogledao, znaš, tamo nema, ono, vidio ovo, brdo komadiće, pa u nesvest. Vidio je on da je u njemu taj. Mu nije dalo, znaš, da skonta u čemu je smisao. Znači, hvalim tebe, kako kaže. Hvaljen, neka si, kajem ti se. Tu i lijeke, kajem se tebi. I za takav odnos prema bratu. Allah, kur. I za ono što sam ja mislio da oni ne smije, znaš, ono, to napustiti. Allah upući kako hoće, u zavlju ostane kako hoće, a ne ti. I ja sam prvi mumin koji je vidio što znači ego, Allah. Završi, ja sam? Ja sam vjernik prvi. Ja sam prvi vjernik kome je omogućeno da vidi što znači ego, Allah. Taj neprijatelj, subhanallah. Gdje je uzeo 40? Uzeo 40, jel da je? Uzeo je Musa, hajme sad 155, ajde. I Musa odabra iz naroda svoga 70 ljudi da u određeno vrijeme stanu pred nas. A, 70 je izabrao na svojih i idemo, čovjek kaže Allah, da stanu pred nas. Da im Allah pokaže da i oni vide dokaz. Ej, oni slušaju razgovor Musa s Allahom i Allah im kaže da ću vam to, poslaću vam to, nagrada se, a ono kaže, ne treba to nam. Allah, a Musa tu, kaže, ja nam bi, a Rasulullah s.a.v., Muhammed s.a.v. i ovdje se spominje, u ovom primjeru s Musaom, razgovor sa narodom pred Allahom. I Allah kaže, da ću vam poslanika, koji će imat tu zadaću? To. I sad, hoćete li vi to? Kaže, mi nećemo to. A Musa kao poslanik, kaže, jarbi, da ja budem njegov umet. Kaže Allah, ne, to ću dat. Ja sad umetu Muhammedova. Allah, sallam. I Allah mu rekao, Musa, ne možeš biti njegov umet. Tu milost ću ja dat, haj 156. I dosudi nam milost na ovom svijetu i na onom svijetu. Mi se uistinu vraćamo tebi. Sad Musa al-Salam, daj nam milost, ja rabbi. Dalje? Kaznom svojom ja kažnjavam koga hoću, reče on. Znači, ne određuješ ti Musa ko će biti kažnjen, kad će ko on u zablu dotići. Znači, to što je brata upatio, a? Lakar. A moja milost obuhvata sve? A milost moja obuhvaća sve. Dalje? Daću je onima koji se budu grijeha klonili i zekija davali i onima koji u dokaze... Najavljuje Allah umet Muhammeda. Allah. Moju milost, a ta milost je Muhammed. Allah. Sallallahu alaihi sallam. Umar sallake illa rahmetan lil alamin. Doćemo do toga. Znači, tu moju milost ja ću dat onima koji budu... sve to... E, počešćeni smo da dobijemo Muhammeda slasa. Ja danas sam pročitao hadis, znao sam ja taj, na sam nisam dao takvu predaju. Sjećate se na hadis, Rasulullah sam sallam jednom sjedi sa ashabima i ovako došao. Ashabi mu kažu, Bože, postaćeš, što uzdišeš? Kaže, uzdišem za onima koji vjeruju u mene, a nisu me vidjeli. Allah, akvar. Svanallah. E, uzdišem za njima, ej. Pa Bože, pa mi smo ti ashabi, pa jeste mi ashabi, ali oni su moja braća. Kaže, uzdišem za njima. Allahumma salli wa sallam. Šta će oni raditi? Hajde, čitaj, sljedeće. Evo nam nudi Allah misiju svima, sad, gledaj sad. A to je misija Rasulullah sallam, sad samo da je širimo. Aj, 157. Onima koji će slijediti poslanika, vjerovjesnika, koji neće znati ni da čita, ni da piše. Ja Allah, najavljuje, dalje.
kojeg oni kod sebe u Tevratu znači, i Inđilu. Znači i jevrejima i kršćanima i njima se nudi Muhammed. Allahu akbar. Još će ga naći napisanog u knjigama svojim. Hajde dalje. U Tevratu i Inđilu zapisano nalazi. I šta će im govoriti? Koji će od njih tražiti da čini dobra djela. Još. A od odvratnih odvraćati. Još. Koji će im lijepa jela dozvoliti, a ružna im zabraniti. Još. Koji će ih tereta i teškoća koje su oni imali osloboditi. Znaš koji tereta? 50 namaza su klanjali između ostalog. A Muhammed sada sada, zbog Rasulasa sada smanjuje se na 5. Njihov namaz mogao biti ispravan samo kad se klanja u džamiju. Ne može u avionu, vamo, tamo. Nije bio onda avion, znaš no. Ali, nigdje se nije mogao primiti namaz osim u džamiji. A namaz gdje god da si, ej, gdje god da si klanja. Niko je olakšano. E gleda, sad pita Allah i kaže, ej, izjavlji Allah, oni koji budu podržavali Muhammeda, a sad? Zato će oni koji u njega budu vjerovali, koji ga budu podržavali i pomagali i budu i svjetlo po njemu poslano slijedili. Allah, kvr, evo ga. Postići ono što budu željeli. Eto, subhanallah. I zato se Allah iza ovoga obraća svim ljudima, a? Zato se on poslanik svim ljudima, ne samo muslimanima. O ljudi, hajde. Reci, o ljudi, ja sam svima vama Allahov poslanik. Njegova vlast je i na nebesima i na zemlji. Nema drugog Boga osim njega. Hajde dolje, slušaj, njega slijedite, kraj. Njega tu. Slijedite da biste na pravom putu bili. Znači, omogućava vam se ako ga slijedite, doćete na pravi put. Znači, valja doć do toga. Subhanallah. Traže Allah Đelešanu od njih, kad su vidjeli frka koja je, i onda spasio je Allah. A znaš kada se ovo desilo? Desilo se nakon što je bio ovaj ajet, 166. ajet, molim te. I pošto su oni bahato odbili da se okani onoga što im se zabranjivalo, nismo im rekli, postanite majmuni prezreni. Allah, akbar. Kad je Allah i neke od njih učinio da su majmuni, bukvalno majmuni. I gledaj sad. Neke nije. I oni gledaju njih. Brata gleda, on zove ga brate, grli ga, a on majmun. Znali su od koje čiji brat? Po glasu, kad je počeo pričat. I imeno ja sam taj, čekaj. Kad su oni to vidjeli, a koja je to, oni bi da se pokaju. Sam stvarno, ej, ovo je gotovo, ovo je, daš. Ma mi crtanom filmu vjerimo kad ona plavi kamen, a pretvori se odmah. Jeste primijetili one filmove sad što puštaju? Ano, kad se pretvaraju u životinje ljudi. Jeste vidjeli? Jo, kakvi ti filmova. I na kraju, naš, vrate se opet, naš, stolica, a tu je bio, naš, u stolicu pretvoren taj i taj, u miša pretvoren taj i taj, naš, ono. I kad ste završava se film, svak se vrati u svoj lik. Allah, akvar. Hoće oni da dođu tobe? I Allah im kaže, dobro, hoće tobe doći? Gledaj sad, 161. A kad im je bilo rečeno, nastanite se u ovom gradu, jedite odakle hoćete i recite oprosti. I recite, samo recite oprosti nam Allah. Recite hitta. Eto. Samo tu riječ. A nas znači hitta. Allahumme igfir lana khatayana. Allah im je skratio sve na jednu riječ. Samo recite hitta. A to znači sve. I oni ne uzibila umjesto hitta, rekli su hinta. A hinta znači bezobrazna riječ na jevrejskom, starom hebrejskom. Allahu ekber. 162. Onda su oni nepravedni među njima zamijenili drugom riječ koja im je bila rečena. Allahu ekber. Ta riječ, hinta. Neozbiljno. E onda im je Allah poslao šta im je poslao. I mi smo na njih s neba kaznu spustili zato što su stalno nepravedni bili. Pazi ovo, nešto su vjerujo, možda vjeruju nešto drugo, vamo, što god je. Samo zato što je nepravedan, zulum čini drugima, ovo je poenta, ne zaboravite. Islam nije protiv toga što on vjeruje tamo nešto drugo, to je njegovova. Nego zulum. Allah, akvar. A mi smo inače površni onaj u vjerovanju, ne držimo se čvrsto vjere, pa nam se dešava da naslijedimo knjigu i uzimamo je kao sredstvo da bi dunjaluk opet dobili. Allah voli da nas kuša, 168,
I kad ti da nešto, sačekaj, i kad ti da nešto, zapamti, Allah ti dao to sam da te vidi kako ćeš postupati. A zna ono napre kako ćeš postupati. A dao ti je to da te kuša sa dobrim. A dao ti je belaj da te kuša da vidiš saboriti ili nećeš. Ajde, 168. kraj i mi kušamo. I u dobru. I u dobru i u zlu smo ih provjeravali da bi se opamijetili. Ne bi li došli sebi. Međutim, naslijediše, hajde dalje. I poslije njih ostala su pokoljenja koja su knjigu naslijedila. Naslijedili knjigu, oni su knjigu Tevra, Zebur, Inđil, a mi smo Kur'an naslijedili. Je li tako? Osvojili, to naslijedi Kur'an. Hajmo dalje. I koja su kupila mrvice ovog prolaznog svijeta i govorila, bit će nam oprošteno. Znači, dunjalku zvali. I govorim, ma prostit će nam Allah, haj bogati. I šta još? A ako bi im opet dopalo šaka tako nešto, opet bi to činili. Opet bi isto to uradili, Allah. Čim se ukaže prilika da ukradu, šta? Odmah uzmaju. A imaju knjigu. I čuješ šta kaže sad, zar niste ugovor uzeli? Zar od njih nije uzet zavjet u knjizi? Da ne? A oni čitaju ono što je u njoj. Da će o Allahu samo istinu govoriti. A, znači, zar ne učite vi Kur'an? Allah sada nama. Allah. I opet to radite, ono, Allah, Kur'an. A svak zna, ćeš tako radi, kako Allah, Kur'an. A još analizirate, studirate Kur'an. Evo sad, dokaz da se radi inače o vjernicima i o muslimanima. Slušaj, 170. A oni koji se čvrsto drže knjige i koji obavljaju molitvu, pa mi doista nećemo dopustiti da propadne nagrada onima koji čine dobra djela. Čuj ovo, koji se čvrsto drže knjige, a mi labavo se držimo knjige. Sezonski, površno. E to je labavo, zato mora uzeti za sekundu. Allah. I kako je prevedeno na kraj? Na kraj kako je preveden? Kraj. Nećemo dopustiti da propadne nagrada onima koji čine dobra djela. Nije rečeno nikako tu dobro djelo. Leš, kako je prebija? Kako je ono prebija sad? Sve koji se čvrsto drže knjige i koji svoje namaze čuvaju, zaista mi nećemo propustiti da nagradimo one koji naređuju da se dobra djela čine. To! Koji popravljaju stanje. Koji popravljaju stanje, a ne dobro djela čine. Koje je dobro djela? Ne samo čini dobro djelo! Pomiri dvojicu ba! Lako. Pomiri zavađene. Ovdje bukvalno riječ muslihin, muslihun. O muslihin, a? Genitiv. Znači, oni koji popravljaju stanje između zavađenih. Allahu akbar. Allahu akbar. A to je emanet od Allaha vjernicima. Ako žele istinski plijen na dunjaluku i na heretu, nek popravljaju stanje. Znači, zaborali smo malo ugovor. A, malo se prašina po ugovoru ufatle. Pa nismo svjesni šta je sve ugovor. Allah. Šta smo sve dali Allah? Dokaz da inače sezonski i labavo držimo knjigu koja nam je data od Allaha Dželešanu, a vidjeli smo onaj površan i lagano hvatanje knjige. Šta je dovelo njih, dokle je dovelo? Dokaz da se radi i vjernicima, zapamte. 171. A kada smo iznad njih brdo podigli, činilo se kao oblak. Oni su bili uvjereni da će na njih pasti. E, bili, ali ga sad sljedeću kuću imala poslu. E. Brdo digao iznad njih, oni vide brdo, gotovo, ubijeđeni 100% da će na njih pasti. A gledaš šta im Allah kaže? Prihvatite odlučno ono što smo vam dali. I neka? I neka vam je na umu ono što je u njemu, da Allah. Biste bili pobožni. Allah. Jarabi, kakve dokaze smo. Ja, znači, zaboravili ste na ugovor kojeg ste Allahu dali. Podsjeća Allah, sljedeći ajde. I kad je gospodar tvoj iz kičmi Adema... I ovo iz, ovo iz u arapskom jeziku znači i sjeti se Muhammede. Jer spomenuo Asa to. Ne kaže i sjeti se, jel? Jel sestra spomenula? Čaušević nije. Aha. A iz znači i sjeti se, zapamte. Allahu akvar. Znači, sjeti se ugovora. Gledaj sad. Hajde. Nastavi. Kad je gospodar tvoj iz kičmi Adamovih sinova izveo potomstvo njihova i zatraži od njih da posvjedoče protiv sebe. Zar ja nisam gospodar vaš?
Oni se odgovarali. Svi su rekli. Jesi, mi svjedočimo. E sad, nemojte da se desi. Gledaj sad. A desit će se ako ti dopustiš. Lakr. Jer imaš slobodnu volju. Aj sad. I to zato da na sudnjem danu ne reknete. Mi o ovome nismo ništa znali. Nisam ja znao za ovaj ugovor. Lakr. Ili još, šta još? Vadit će se na babe, na tradiciju. Ili, na roditelje. Ili da ne reknete, naši preci su prije nas drugi Allahu ravni smatrali. Da ste, subhanallah. A džabe, ako nećeš to, onda ćeš toliko nadojen bit materializmom, ono nikad nećeš rahat bit, imat ćeš sve i fizički, ali duša prazna. Lakvar. Ono, imat ćeš ošće kod da se zakovo za dunjaluk. 176. A da smo htjeli, mogli smo ga s njima uzvisiti. Aj prvo vamo, 175. Dao je Allah zanu jednom Allahom robu da zna 100 ime. 100 ime da zna, ej, koja je to kušnja bilo od Allaha, ej, da zna 100 ime. Kojim samo kad ga spomeneš u mislima, hoće sad prije sto da ti dođe odnekle, odmah ti dođe. No, ej, Allah, ej, 100 Allah, ej, 100 ime. Šta Rasulullah kojim kad se dozove Allah, što god treba dobija. I Allah dao i to 100 ime jednom robu kao kušnju. Međutim, on se umislio kako je ga opasan. Sad on mora reći, sam dođe ovakav avion, ide, i on ga samo spusti. Allah, samo spomena Allahovo ime. To 100. I on se umislio, a ego dubinski djelovo, ko vlaga, neprimjetno. I kaži im vijest. Kaži im vijest, Allah, o njemu. Kome smo dokaze naše dali. Danas smo dokaz, da znaš to ime. Dalje. Ali koji se od njih udaljio, pa ga šetan dostigao. I on je zalutao. Allah, akbar, lana. A gledaj sad. Dalje. A da smo htjeli, mogli smo ga s njima uzvisiti. Ali se on ovom svijetu priklonio i za svojom strašću krenuo. Eto ga. Evo, znaš kako on izgleda? Na dunjalku taj takav. Njegov slučaj je kao slučaj psa. Ako ga potjeraš, on isplaže na jezika dahći. Ako ga se okaniš, opet on opet dahći. Allah, akbar. Slušaj, eto tu su vam primjeri sa onima koji utjeruju laž, vjeru. Nastavi. Takvi su ljudi koji naše dokaze smatraju lažnim. E sad pričaj i Muhammeda ne bili skontali, ne bili pouku primili. Zato ukazuju događaje da bi oni razmislili. Allah, akbar. Znači, nemoj van, imaš sluh, imaš vid, čoča, da to ne koristiš. Nemoj da se samo na 5 čula svedeš kompletan tvoj život 5 čula. Znaš, ja, znači, muzika, znaš koja je ova muzika? Ja, ubij. Znaš, dobro si rekao, ubij. Ubiće te, vidit ćeš. Allah, akbar. Još šta sam vidio? I kad vidiš to poslije toga, a, već umorit se pogled van. Allah kaže, pogledaj malo nebo gore. Pa, a kaj opet pogledaj? I onda mu kaže, haj opet pogledaj. Već da ti se pogled umora vratit. Lakr. Ne možeš se nadivit. Znači, odeberi, hoćeš li da budeš poličulan ili nećeš? Ili ćeš se na stepenu životinja da ostaneš? Jer Allah će takvima napuniti džehennem. A oni su tražili. Allah ne želi nikog u džehennem da odvede. Oni traže sami. Hajde. Mi smo za džehennem mnoge džinove i ljude stvorili. Oni pameti imaju, a njima ne svaćaju. Allah, akbar. Oni oči imaju, a njima ne vidi. Ja, Rabbi. Oni uši imaju, a njima ne čuju. Oni su kao stoka, čak i gori. Oni su zaista nemarni. A vi završite, kažete, nemarni. Nije rekao, oni su džehennemlije. A? Nego, spavaju. Je li neko spomenuo? Gafil, znači isto, gaflet, ono. Spavanje. Duhovno. Ne ovako, ono, on buda, ne ide, on. A on spava, u gaflet je. Spava. Mrtvac koji hoda. To znači ima i šansa da se probude. Da živnu. A rekli smo to, a? Živnu. Čime će oživiti? Ja bi daj nam da oživimo. Sljedeći ajde. Allah ima najljepša imena i vi ga zovite njima. Eto kako ćete oživiti. Allah. Okitite se sa imenima. Pa budi onaj koji svakom želi dobro bez obzira koje vjere. Budi Abdurrahman. To je taj.
Abdurrahman je onaj ko svakom želi, bez obzira ili musliman ili nije, on svakom želi dobro. Budi el muqit, Abdul muqit, rob onoga ko zna, ko daje zaloga je onom za koga ne znaju ljudi. Znaš, ima neko, ne zna, ne znaju da je gladan, a on otvara usta, nikomu nema šta donijeti. I Allah njemu dane nadahnuće da on zna ko je potreban. I on dođe, tamo Allah mu kaže, ima rob taj, taj, tamo gladan, idi odnesemo dva, tri zaloge. Niko za njega ne zna, napušten od svijeta. A on dođe tamo i daje zaloga je čovjeku. Jer kako se mi naježimo kad sretnemo porucu, šta imaju u kući? Sporeći će onaj, žil te ovon, a mi u kući, ma Allah. Znaš, to ne znači da ne smiješ ti to imat, nego ne smiješ imat to ako neko nema osnovno, to je poenta. Abdul Muqit znači onaj koji rob onoga koji zna kome treba zalogaj dati. Ja rabbi. Aha. Nećeš to? Onda će te Allah neprimetno da ne osjetiš u niže životinske stepene spuštati. Onda neće biti čudo što će žena mužu reći životinja jedna i obrnuto konju jedan. Znaš ono, znaš, i obrnuto, tako to sve. Vještico, majmune, nije džaba to sve. Allah pretvorio neke u majmune, na. Allah. E slušaj ovaj ajet, 182. A one koji naše riječi poriču, mi ćemo malo pomalo, a da oni neće ni znati u propast voditi. Allah, malo pomalo. Sam vidiš, nema ga u džami. Allah. Kavala Fendi, kako je dolazio u džami. Znaš kako je fin bio, subhan. Čim je prestao dolaz, gotovo. Kocka, of, ono, imala ovoga sestra. Ha. Allah, akvar. A kaže Allah, evo lam je te fakaru, zašto ne razmišljaju? Gdje to prevedi, kako je on tu preveo? Pa zašto oni ne razmisli da njima poslani poslanik nije lud? Allah, akvar. Dobro. Ali ima ono, znaš kao, mi više vjerujemo, mi ne uzbila, među nama ima oni koji djecu obožavaju ba. Znaš, zbog djece sam ja tu, Boga mi, pa ja živim radi vas, djeco, draga. Eto samo da Nana vidi onaj kako se unuko žent i preselila, znaš. Ono, pa zato i živi. Da bi je to dočekavala, iako umre, misli, znaš, ono. Lako. Umjesto da kaže, dočekala je Nana da dobije unuka koji kaže Allah prvu riječ. A ne, znaš da kaže, suje majku nekom djete. Vidite da unuka kako suje. Znaš, ono, gdje još jednom sine? Allahumma salli ve sellim. Ne uzu billah. A ima i mnogi vala, eto nemamo djecu 10 godina, subhanallah. Kako bismo volili djecu imati? A ono, šta biste uradili kad biste dobili djecu? Ma, bili ste klanjali. Ma, ba, reći, ba, sve ćemo klanjati, ako treba svako veče, cijelu godinu terave ćemo klanjati, dje to bude. Ne. Samo da djecu dobijemo nekako. Bez ovog vještačkog, bez ovog, znaš, tako dalje, znaš. Kad sam tamo rekao, poruka džuze, ne robuj djete, to, Allah, kvore, sećate se. Hajde, molim te sad, 189. Biću šakir ako treba i onaj peti stepen u islamu, onaj šakir, zahvalni, biću ako treba. Samo daj da mi sad ova sezona prođe. Hajde. Ne, ide s početka. On je taj koji vas od jednog čovjeka stvara, a od njega je drugu njegovu stvorio da se uz nju smiri. Čuj da se smirimo uz nju. Evo jako važno, sestro. Rečeno je uz nju, nije rečeno njome. Uz nju. Lako. A onaj ko misli da će se njome smiriti, neko je Allah na pomoć. Nakon 7 godina, vidite što će biti za njim. Allah. Izgustiraju malo to, eto što mašte svoje, one karte, one, ja, one kule od karata. Znaš. A gleda sad, dalje. I kad je on nju obljubio, ona je zanijela lako breme i nosila ga. Kad je malo zatrunila u 9. mjesec, došla? A kad je ono otežalo, njih dvoje su zamolili Allah, gospodara svoga. Klanjaju, ej, postoji, ali nemaju djeca. Jarabi, da će im šta kažu? Ako nam daruješ zdrava potomka, bit ćemo doista zahvalni. A nećemo, jarabi, ako nam djete danas, mi ćemo te, na. No, sve ćemo klanjati, svaki dan džumu ćemo klanjati, ovo je jedan rekao. Svaki dan ću klanjati džumu.
On ne zna da džuma samo heptično. On kaže, svaki dan ću džumu gledati. Sam daj da on dijete dobije, ba, on kraljeće svaki dan džumu oko treba. E gleda sad, Allah, ej, vidi Allah, gospodara svjetova, ej, koliko je milosti, milion dokaza šalje, nebeskonto smisao života, zašto si tu, daje im djecu. Daje im djete, zatrudnje. I kad im je on darova zdrava potomka, zdrav, kako su rekli? Poslije su potomci njihovi izjednačili druge s njim u onome što im on daje. Allah, akbar. Ti si mi sve ne uzbila djetu, kaže. Ja bi umrla da tebe nema. Na Allah, akbar. I ovakvi rečenica izjava. I onda najednom epilepsija. Ne znam ni sam koji je razlog, zašto je. Ovo je jedan od razloga, zapamte. Allah, akbar. Ako izovneš, slušaj, ja znam da ste pokorni, klanjate to, ali hajde naučimo da slijedimo Muhammeda. Ne samo da eto da fiskulturu imate, ili samo da gladujete, ili samo da imate turizam, hađ. Kad izovneš da slijede Muhammeda, hajde sa 193. A ako i zamolite da vas na pravi put upute? Ne spominje se. Nastavi. Neće vam se odazvati. Nije rečeno odazvati se, ne sada. E to riječ slijediti mi treba, jer je ta upotrebna riječ. Jer Asad tako rekao. A sad je sestra rekla slijediti, ha, kako se kaže follow, jel? To. Znači upotrebna riječ follow. Da znamo to slijediti, jer nije rečeno odazvat će se. Ha. Neće te slijediti. Ako tražiš odi da jači stepe naprave u vjeri da slijede Muhammeda i praksu njegov život sve, vi ćeš da neće. Allah. Što? Ma zadojeni su čovječe strastima, uživanjima, ovim, nekako on voli to sporadno da mu bude vjera, malkice, nako ono. Dijete mu sve, muž joj sve, on, ja ću se ubiti ako mi on ode, ako mi on preseli. Ovako jedna rekla. I slušaj. Gleda sam, zvao ti njih ili šutio, on će isti biti, završi. Isto vam je pozivali ili šutio. Allah. I ovaj ajd mi je Allah, na vjernike se od nas zapamte. Jer upotrebna riječ slijediti. Mnogi su vjernici pokorni, klanjamo mi, postimo sve. Aj, na hađ idemo sve. Ali ego nas vodi, zapamtite, dominira ego sa nama. Malo ti rekne, nisi se pokrila dobro. Ti si meni govori kako sam se ja pokrila. I obrnuto, vidi kako si stavio kapu, brate. Šta kapa, evo ti stavije. Allah. Razumiješ, ja rabi. Ubismo se sa egom. Neuzbilla. Brate, sestro, treba nam slijedjenje. Slijedjenje. Nešto sam rekao jučer u hađićima. Lako je napuniti džaviju kad su šeitani svezani. Jel da skroz lako vidi? Svi su sportski. Odmah napuniti. Aj, napunite i kad su slobodni šeitani. To je maherba. A vi ste vidjeti da skroz lako džami napuniti kad su šeitani u zatvoru? Privremenom. Mjesec dana. Jar. Ja vi ovo džingl svako večer na televiziji. Ona. Lako je napuniti džami kad su šeitani privremeno u zatvoru. Jel da je sve lako skroz? Dođe vala i pješke. Ja, rabbel alemin. Aha. Šta? Allahumma salli. I gledaj sad, molim te. One koji vi pored Allaha zovete, svejedno da je dijete, muž, tebi problem, te prvo muž nam padne, kad je problem. Pokvari se auto, automancer prvo nam padne. A ne Allah. Allah. Padne dijete na ispitu, nam pa djelamo odmah dekan, je ti tetić. La. Pa oni su robovi kao i vi, ljudi. Imaju potrebu da jedu, da piju, da spavaju, da imaju odnos. Gdje ste njih uzimati kao zaštitnike? Da vam oni mogu šta one donijeti? Oni vam mogu nešto fizički ovako dati, ali vam ne mogu dati ono što vas čini sretni. Allah, kvr. E, nastavi sad, ajde. Onima kojima se vi pored Allaha klanjate, zaista su robovi kao i vi, pa vi im se klanjate i neka vam se odazovu ako istinu govorite. Aj sad nek ti muž riješi problem kad dobiješ bolest neku.
Ma kak je odmah drugu našao? I onda čekaj što prije da umreš tu, daj, budi, o, kad će prezant, Fendija G, je li blizu, Allah ti. Ne možeš držati 3 mjeseca, što će bolesna mu žena, znaš. A kamo da mu je 10 godina bolesna? A kamo da brat oženi bolesnu, Allah, ona je brat oženio sestru u kulicima, Allah. Allah. Brat musliman oženio ženu, sad će 6 djece, skoro. Bio nam u kabelu neki dan ovdje sa vama. 6 djece! Ona ima, a on je oženio radi Allah. Allah, da se zaštiti. Subhanallah. Aj, frizna, vrat, pa što bi ti oženio ženu sa 6 djece? Aj, daj, mi je. Pa šta će mi vrtić? Treba mi samo ona. Imate li vi noge? Putujete li vi? Slušajte ovo, tražite li vi šta? Imate li vi oči? Imate li vi uši? Kaže Allah. Nastavi. Imaju li oni noge da na njima hodaju ili ruke da njima hvataju? Imaju li oči da njima gledaju ili uši da njima čuju? Dosta. Allah. Salamu se. Tražite onoga ko će se svake sekunde. E, imaš ga stalno sa tobom? Pa ba kad se desi bolest, ono muž negdje na putu gotovo ti je umrlo dok je došao on. Allah. I obrnuto. Allah. Tražite nekoga. Ej, sekunde jedne nisi bez njega. Allah, gospodar svjetova, sve milostivi. E ovo što smo pali na seđdu, odazivamo se na onaj poziv kada izovneš, hoćete li da pređete u drugu fazu, ono, da slijedite poslanika, ne samo da budete pokorni ono čime je on došao, nego da slijedite u stopu, da pratite šta, kako. Kad je rekao poslanik da imaju ti ljudi, u istom hadisu kad je uzdahnuo Rasulullah, kad je rekao, Boži poslanče, što uzdišeš? Uzdišem za onima koji me nisu vidjeli. A vjeruj me. I slijede me u stop. Svako od njih bi dao sav svoj imetak samo da me može vidjeti. O kome priča poslanik? O vama, braćo. Allah, koji ga nisu vidjeli, a vjeruju. A donose salavat. Evo ova sežda, brate, sestro, ova sežda nek nam bude odziv na slijedjenje. Amin, ja rabbi. Poslušajte ovo, zapam. Zato smo pali na seždu. A znate šta inače ne da da padnemo? Inače na seždu. I ko neće nikako na seždu da padne? Oholost. Zapam. Zato su među Jevrejima bilo one koji su rekli, mi bi da klanjamo, ali nekako samo na ruku da idemo, da ne moramo na seđu. Nekako to nam je mizirno, čudale glavi, jo. Allah kaže, sežda. Allah. Ponizno svoju i fizički da pokažeš. I to otvorni očiju na seđu. Mekruh je da zatvoriš oči dok si na seđu. Što? Tad kaže Allah, vidiš li šta? Naravno. Da pogledaj, vidiš šta? Eto ko si, Allah. Mala perda, ne vidiš ništa, Allah. Ja ću vam kazati kako se živi. Ja ću vam obezbijeti. Allah, akbar. Ovo vam je uvid. Kako li je pravio 203? Kad im nijedan ajet ne... Čekaj, sam. Traži onoga ko će se... Svake sekunde brine za tebe. Početak. 196. Moj zaštitnik je Allah koji knjigu objavljuje i on se o dobrima brini. Ej, vidnije rečeno o muslimanima, o mominima. Slušaj, on se brine o dobrima. Pa, ovo je jako važno. Ja da rečeno muslimanima, skrup drugačije bilo je. Ovo je dokaz, nije u islamu, a može biti neko dobar čovjek. Allah, zapamti. Allah se brinu o njemu, kako će on doći do onoga što Allah traži od njega. A ponoma, oni bi 5 generacija preselili, ne bi ostali šta je islam od nas. Allah. Čak omrazi im se islam kad vide kako se ponašaju mnogi. Allah, akbar. A mi ćemo biti odgovorni za to. Što nismo svojom odjećom, svojom iskrenošću, svojom organiziranošću, svojom jednostavnošću, dijalogom, otvornošću, lakoćom, brigom, pažnjom prema svakom čovjeku.
ponukali ljudi da razmišljaju šta je ovo, kakva je ovo vjera ljudi. Allah se, ne do Allah, da nam Allah dao da se brinemo onima koji, Allah se brine o dobrima. A one koje vi dozivate, oni vas ne mogu čuti, Allah. A vi sad ovo, ti njih zoveš, sjećate kad smo govorili, ne čuje. Ha? Hajde sad, 198. A kad ih zamolite da vas upute na pravi put, oni ne čuju. Ne čuju. Ti vidiš Muhammeda, znači imaju sluha, ali ne čuju. Imaju vida, ne vidi. Ti vidiš Muhammeda, kako to oni gledaju? Vidiš ih kao da te gledaju, ali oni ne vide. Ti vidiš kako to oni gledaju, ali to oni ne vide. Allah, gledajte ovim očima, a ne gledajte očima duše. Ne vidite, ne znaju ko si. Allah. Zato te negiraju. I sad, ej, kako da ostvarite to da se probudi ta želja kod ljudi da traže? Ej, praštaj, praštaj, praštaj kad se ogriješe prema tebi. Kako je preveo? Sljedeći ajet. Ti sa svakim lijepo i traži da se čini dobra djela, a ne zna lica se kloni. Je tako rečeno sa svakim lijepo, jel? Kako je sestra prevela? 199. Gdje ti pregledaj, Asad? Ima je primjerene uviđavnosti za ljudsku narav. A, čeče, ima je primjerene uviđavnosti. A ko može biti uviđavan ko ima uvid? Onaj ko ima uvid u ajete Allahove, od njega očekuje uviđavnost. Šta, kako je prevel Čaušev, što? Bukvalan prevod. Uzmi praštanje. Kako rekla? Na engleskom reci kako da čini da nauči. Kako? Pardon. Znači, uzmi praštanje. Znači, drž se praštanja. Praštaj. I naređuje da se čini dobro. A šta dalje? Dalje? A ne zna lica se kloni. Znači, kloni se. Aha. I ne zaboravi. Sve dotle dok ne ovladaš egom, makar imao i keramet, šeitan će kolat oko tvog srca. 201. A ako šeitan pokuša da te nazlo navede, ti potraži... Ne, 201. Oni koji se Allaha boje, čim i sablazan šeitanska dodirni, sjete se i odmah, jednom dođu u sebi. Odmah dođu se i progledaju. Subhanallah. I gleda sad, kada ovaj ajet, 204. A kad se uči Kur'an, vi ga slušajte i šutite da biste bili pomilovani. Slušaj. I s temi ovu znači, poželite da slušajte Kur'an. To znači, zatvrte priču ovu, nemojte govoriti. A ne samo da zatvrte, da ne govorite, nego osluškujte. Šta će vam Allah reći? Allah akbar. Znači, pali smo na seždu zato što želimo da se oslobodimo oholosti i trun koja u nama ima. Da nam Allah pomogne na tom putu. Završi 206. Oni koji su bliski gospodaru tvome doista ne zaziru da mu se klanjaju. Samo njega hvali i samo pred njim licem na tle padaju. Ne zaziru. Kako je Asad preveo? Oni koji su bliski uzdržavatelju tvome nikad nisu toliko oholi da ga ne bi obožavali. Ha! Nisu toliko sebi dopustili, dozvolili oholost da mu ne padaju na saždu. Allah! Subhanallah! Ko se tika bliski Allahu? Ja, bliski Allah. A vamo imaju oni bliski, vidjeli smo oni bliski faraonu. Što rekli, mi ćete biti bliski. Svala ko Allah kvr, kako je gospodar milostiv. Ja sam od početka sure, jel da? Čitao. Istinski mumini su potrebni. Istinski mumini su potrebni. Istinski mumini se postaje kada istinski želiš da slijedimo Muhammeda. Ne samo da smo pokorni sezonski ili inače, nako fiskulturski, da ga tako nazovem. Ako su oni, kad ono, kad se Allah spomene tebi nešto, ono, kao,
kad se nađeš negde u mjestu gdje nema ni jednog muslimana, a ti si tamo po zadaći 3 godine, znaš, gledaj sad ovo, i sad nakon 3 godine neko tebi priđe tamo, kaže selamun aleikum, brate. Jo, kako? Znaš, ma kak je ovo, ovako se trese, neko ti je nazvao selam, 3 godine ga nisi čuo, a? Znaš me interes, kak se ono ovako, neko rekao, selamun aleikum, brate moj, jarabi, ono, a? Spomenu ime Allah, tebe odmah, gledaj što kaže Allah. Drugi ajet. Pravi vjernici su samo oni čija se srca strahom ispune kad se Allah spomeni. A Jerusalamu ima ime Allah. Pa ja šta? Salamu alaikum. I kad rekao, Allah nek je sa tobom i mir od njega, samo je od njega mir. I tebe dirne. Nemoj reći da nemaš taj pipi ugrađen. To kad te neko nazove stanem da te odmah dirne, pogleda ga nisi čuo davno. Ali znaš koji je uslov da bismo ostvarili to pipi da malo više radi, da se čuje malo više. I kad svakodnevno, i kad živiš u mjestu gdje nazivajte selam često. Znaš, kad bićem prestaneš da pričaš o negativnom, kad bićem radiš na tome da popravljaš ljude koji su zavađi, Allah, kad daješ pare da se pomiruju braća, kad daješ pare da se kupi auto ako treba ta organizacija da ide s autom da pomiri dvojicu zavađenih u Maglaju, lupa, gdje god da su, ili u Ukrajini i tako dalje. Allah, koji su to projekti radi Allaha i zamisli, Allah. Ma kad dobiješ srce, već ćeš onda sve dobijaš, Allah. Kad nađeš srce, sve ćeš dobiti. Allah kaže, bojte se Allaha. Bojte se Allaha, odmah prvi ajde. Zato bojte se Allaha i... A kad im se riječi njegov... Ne, zato se bojte, vrat se nazad, prvi ajde. Zato se bojte Allaha i izgladite međusobne razmirice. Allah, akvar. Aha. Šta kaže on, Asad? Održavajte živim bratske veze međusobne. Čuj, šta kaže Asad? Održavajte živim bratsku vezu. Bratske, da su žive, ne da su mrtve. A izgleda da su mrtve pravo, pokidane, ja, labala, niko nikog ne obilazi, Allah. Kako su nam majstorski preko interneta, preko ovog, preko onog. Ne kažem da ne treba imati internet. A su nam isprekidali pravo. Ja. Kak sad, ne možeš naš djeca da se igra ispred avlije, kak je? Allah, akbar, Allah. A, dobro. Hoćete pomoć od Allaha? 9. ajet. I kada ste od gospodara svoga pomoć zatražili, šta je bilo? On vam se odazvao. Poslaću vam u pomoć 1000 melika koji će jedni za drugima dolaziti. 1000 arka. Znate da Rasulullah rekao da mumin vrijedi ko 1000 ljudi. Odnosno snagu ima ko 1000 ljudi. Kako to ba? To je Rasulullah rekao sam se. Pa znate da ste Omer kada je tražio iz Egipta onaj ashab jedan, treba mu 4000 vojnika podrška. A za tome poslao 4. samo ashaba. I ona 4. ide. Mi je došli nam alikum, mi je došli, šta je? Podršku su stražio, poslao ashabe. Šta pa, kakva podrška? Da, evo pismo od njega. Omer mu kaže, selam alikum, od Omera pismo. Ova 4. svako od njih vrijedi po 1000 arku. I stvarno oni su razvalili. Ova 4. odnosno ovo 4000. Allah, ekvar. Vjernik nije sam, a to 4000, slušaj ovo. Ne znaš ti ko je sa njim. Allah, i on sam, ono da ne zna ko je sa njim. A ima i 4000. 4. ako su. A 1000 dok si sam. Allah, šta li oni rade? Kad idu prije tebe na sjelo negde. Ja rebi, ono po metu očište, razvalje, sklone. Naš, Allah, i to po Emeru. Ti veze nemaš. Ništa ti ne znam. Potrebna nam je voda kojim će to oprati dušu. Voda koja pere izmet šeitanov iz nas. 11. ajet. Kad je on učinio da se radi sigurnosti svoje u san zavedete,
i s neba vam kišu spustio da bi vas njome očistio. Od čega? I da bi od vas šeitanovo uznemiravanje odstranio. Šeitanovu smrad tom vodom da iz vas izbaci. Nečist šeitanu. Znaš, kad se ne klanja saba, Rasulullah kaže sam da šeitan da izvinete mokri ušima, onako ko ne klanja saba. Jo, znam si kad kaki, šta li se dešava? Allah, ekber, ča. Zato on ne može ustati, on pomokri. Ne, ne, kakav saba, lezi sva prilika ti, kako se više spavati. Ne ozbiljno. Njegov izmet, kaže Allah, ta izmet čisti se vodom Kur'ana koju imaš u sebi. Allah. Šta još tom vodom? I da bi srca vaša jakim učinio. Šta još? I njome korake učvrstio. Da veže vaša srca tom vodom, jer su raskomadana su vam srca. Ne pričate, ne volite sad klanjati, a postite. Allahu ekber. I onda Allah naredi melekima i da idu sa vama i da im kaže, kaže im Allah. Hajde, idi uhi, 12. aj. Kad je gospodar tvoj nadahnuo meleke, ja sam s vama. Meleke mi kaže, ja sam s vama. I onda? Pa učvrstite one koji vjeruju. Melekima Allah naređuje. Imate zadatak da učvršujete, da ohrabrujete one koji vjeruju. U poslu njihovom. Ja, znam se onda meleki bude. Radije se što je dobio tu zadaću. A s druge strane, znaš šta se dešava? Isti melekima Allah naredi. Reci. Kak si? Ćao, kak si? E, jar. Ode, žuri. Hajde. Hajli. Pislam. E, jarabi, još te volim ovu prirodnost, Allah. Rekao, čao, ja sam odgovorio, čao, zato što ne znam još što znači još čao, vidit ću ja, saznat ću kasnije. Pa kada se ćemo priđati? E, ali, zvratimo isti, mislim da ne skrnavi vjeru, vidit ćemo to čao što sve znači, vidit ćemo. Ako je jedno od imena grčkih bogova, onda je zabranjeno. Ali eto, imate zadaću da tražite korijen riječi čao. Da, pa da vidimo, na, šta ćemo, hoćemo se pozdraviti tako ili ne? Vjeruješ da je rekao, hajde, ono, laku noć, da je rekao, znaš, ono, bolje nego čao ako ima ovo značenje, sve što smo rekli, zapamti. Allah. E, najer, to ćemo u drugom priliku. Aha. Suprotno stane, oj, meleke mi naređuje da ubaci je, da te ohrabri, da ti kada, nemoj popušta, sad, završi fakultet. A melek ti dođe, završi, pa nemoj odustat. Znaš, ili će biti sve, samo završi, osambori. A ne mogu više, ja, čuj levo. Imaš sve mogućeg sa sobom. Allah. Sa svegom, sve moguće, sve moguće. Allah sa suprotne strane melekeva naredi da ubacuje strah u onima koji zulum žele zajednici. Dalje. U srca nevjernika ja ću strah uliti. Oni koji neće da vjeruju, a ne oni koji vjeruju nešto drugo. Znaš, ono, a vamo inače miran je dobar, građanin fin i tako dalje. Allah, kvar. Dosta. I onda dobiješ vojsku, pa znate, pa su vam, pa pjesak se obraduje. Koji će pjesak zahvatiti? Pa znaš da je pjesak salame, Rasulullah, kamene, salame, i tako da. I onda uzeo pjesak, treba da izađe iz kuće, znaš, pa je bacio pjesak onaj. Pa onda i prije tebe, Asa, taman digne ruku da ubije onoga što zulum čini ljudima, taman digne ruku, neko prije ga je, zna, prije, znaš. Kaže on, ja gledam, pada glava, ja mu ništa nisam radio. Sam digao ovako, gotovo. Nisi, 17. nisi. Vi njih niste ubijali, nego Allah. Allah, nisi ti bacio? I nisi ti bacio kad si bacio, nego je Allah bacio. Dosta, ja, ovo je tebi, ide ovdje se, ovdje. Što, Allah će poniziti one koji žele zulum drugima. 18. brzo, brzo. Tako vam je to bilo i da bi Allah lukavstva nevjernika oslabio. Braćo, sestre, jesmo pali na seždu? Jesmo. Jesmo potvrdili da želimo da slijedimo? Da slijedimo poslanike, stope, da studiramo, da čitamo knjige, da na sjelu, u skahu, tumačite me, elo, sestri, što sam pročital nešto, ja, a ne ono, joj, da vidiš minka koja je, niže nema, samo vamo, znači ono, nema, to znači, ne treba, nemojte misli da ne treba se srijeti, nego, na sjelu, jesmo rekli to, jesmo, e sad, jesmo čuli, jesmo, e nemojte da budete kao oni, 20, o vjernici. O vjernici, pokoravajte se Allahu i njegovu poslaniku i ne napuštajte ga, da vi slušate šta on govori. A, jer ga slušate, a nemojte biti kao oni. I ne budite kao oni koji govori slušamo, ali, a ne slušaju. Allah, kvr, slušamo, a ne hajemo. I onda Allah zove, o vjernici, dođite da nađete život pravi. Hajde. O vjernici, odazovite se Allahu i poslaniku kad od vas zatraži da činite ono što će vam život osigurati.
što će vam dati život poseban, taj život. Sa imanom dobiješ svaki blagoslov, odozgo, odozdo. U svaku sekundu, u svakom dahu, gdje god da si, dobiješ taj blagodat. Melek ispred, melek iza. Šeitan je kaki. Biće uz Ramazan vazda. Imamo Ramazana, će biti u zatvoru. Kad se ćemo skontati što su bježali od Azdomera? Pa ja, Allah koji napuni džaviju, kad se svezan, to smo rekli. I završavamo. A djeca ono, jel da je, hoćeš ti Allaha da prevariš, jel? Poslanika da prevariš, ja ću vama nešto 27. O vjernici, Allaha i poslanika ne varajte i svjesno međusobno povjerenje ne poigravajte. Poigrali smo povjerenje, zato nema obilazaka, zato Allahu akbar. Dalje, što? Djecu, hoće djecu da robuju. O, znajte, kaže Allah. I neka znate da su bogatstva vaša i djeca vaša samo iskušenje. Vidi ista reč, fitne iskušenje, vrat se vama, završamo danas i džuz. Samo ćemo ovo. Ne zaboravite da ima i ljudi koji ne vjeruju. Nije im žao milijune da troše samo da te odvrate od Allaha. A nama na istini, inša Allah, a žao nam je da dijelimo pare. Znaš što kaže Allah? 36. Oni koji ne vjeruju troše imanja svoja da bi od Allahova puta odvraćali. Znaš što kaže Allah? Potrošit će ga sam. Oni će ih sigurno utrošiti. Dosta. Zatim će... Dosta. E sad, ovo. Borite se, vidi ti sad prevod. Neću ti da prevedeš sad, dođu da prevede onaj sestra. Ovaj. Hajde, 39. Sad znači razlike, one smo govorili, slušajte. Evo može uzeti neko koji nije musliman. Eno, pročitajte što muslimani zagovaraju, gledaj. Ajde ti prevedi sad. Znači, znaš koji, 30, onaj, 39. Sve dotle? Borite se protiv njih, sve dotle. E, završava današnji džuz. Sve dotle dok... Dok? Na engleskom je, pa zato on to gleda da malo, ha? Dok ti skontaš, gdje je Asad, Asad, reci. Da je Asad, gdje ti malo skontaj tamo? Pošto je na engleskom. Sve dok ne nestanu tlačenja. Sve dok ne nestanu tlačenja, zulum, nasilje. Protiv koga? To, ugnjetavanje tlačenje. Protiv koga? Ma svejedno kogod da je musliman, ne musliman, ako nasilje čini drugom, borite se protiv njih, sve dotle dok ne nestane tlačenje. A Korkut kako je predao? Mnogoboštvo. Ničezne. Dok mnogoboštvo ne iščezni. I dok sve obožavanje ne bude posvećeno samo Bogu. Čekaj. Ne, ovo me interesuje, ovo prvo. Borite se protiv njih dok mnogoboštvo ne iščezni. To znači, da nestane ono, to što širi širk, što obožava nešto drugo, ali da? To znači da svi budu muslimani, a? Jel? Znači, ista reč, fitnete, tlačenje. Allah. Smutnja. Jel Čavušev čisto preveo? Dok ne nestane smutnja, dok ne nestane nasilje koje se čini, makar i musliman čine o nasilje, borite se protiv i muslimana koji čine nasilje. A ovo je preka dobar. Allah akbar. Gleda sad završava današnji džus sa porukom i idemo kući. 39. Ako se oni okane, ako se okane nasilja, slušajte. Čitaj, ako se okane. A ako se oni okane, pa čega? Allah dobro vidi... Čega ako se okane? Oni... Nasilja. Allah dobro vidi što oni rade. Gledaj sad, a ako neće? Pa Allah dobro vidi što oni radi. A ako leđa okrenu... A ako leđa okrenu? Šta ćemo sad? Znajte da je Allah vaš zaštitnik. A divan je on zaštitnik i divan pomagač. Od čega ako okrenu leđa, šta mislite? Od vjere to da ta... A sad da je bio kviz, dobio bi 100 maraka. Slušaj, to znači ovo prvo bilo. Borit ćete se protiv onih koji nasilje čine makar i muslimani. Pozatvarat, sve, zapamti. Ako čine nasilje. Ako se, sve dok se ne okane. A vamo kaže, ako se ne okane, Allah dobro vidi šta ne rade. To znači Allah će dati rješenje drugo za njih, Allah. Dovesti ljude koji će znati kako da se okane. Oli toga. Pošto ste vi kukavice, znaš, ono, bojiš se da ti se šta ne desi ako mu zatvori sina, jer je on ministar. Na, i onda to dovesti Allah nekog. Allah. A ako okrenu leđa sad, znači od vjere, imaju ponudu i da vjeruju. Neće. Ostavi, to je njihovo. Allah je tvoj zaštitnik, ti ide svojim putem, jer to je ono dobro, to je njegov. Allah. Da se ti očinimo da svi budete jedne vjere. E, da vas Allah nagradi, svaki hajr.
ما كان محمد أبا أحد من رجالك ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما صدق الله العظيم الفاتحة